I veliki pozdrav ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu. Današnji video bit će nova epizoda iz serijala Edit Master. Naime, u ovoj epizodi pročitat ću vam drugih 8 finalista u ovom serijalu, pošto prvih 8 imate na kanalu Gaga. Tako da možemo da krenemo sa videom. Naime, bilo je dosta teško da izaberemo tačno ko prolazi, da izaberemo 16 najboljih od svih ljudi koji su nam slali i koji su pravili video, ali uspjeli smo nekako. Naime, za nove informacije oko osmine finala, pošto ćemo mi birati temu koju ćete vi obrađivati, odnosno video koji ćete vi praviti, možete da se javite na Instagram stranicu Edit Master Content. Ili također ako imate bilo kakva pitanja ili neke nejasnoće, možete se javiti Facebook profilu Abel Tokalić, tako da to je to. Prelazimo sada na imena takmičara koji su prošli u osminu finala. Naime, još jednom ponavljam, prvih 8 sa najvećim ocjenama imate na kanalu Gaga, dok sada drugih 8 imate na mom kanalu, tako da prelazimo na takmičare. Naime, 9. učesnik sa najvećim bodovima bio je Matejčo sa 7,8 ocjenom, onda Zvolmo sa 7,5 ocjenom, zatim Ino sa 7,5, zatim Best of Sports and More 7,5, Halko 7,2, Elin 7 bodova, DR1 KŠQ 7 ocjenom i Football Planet 7 ocjenom. Uglavnom, to su bili druga polovina 8 finalista. Bit ćete obavješteni oko teme. Uglavnom, zapratite Instagram stranicu Edit Master Content da bi bili u toku i to je sve što je potrebno. Ovo je bilo sve što se tiče ovog videa. Još jednom ponavljam, posjetite kanal Gaga, tamo imate prvih 8 učesnika i također ako sam ja propustio nešto što sam trebao da kažem, možete otići na njegov kanal, odnosno njegov video da pogledate tačno još detaljnije. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog videa, mi se vidimo u idućem. Pozdrav!